a u naselju Prekosanje u Novom Gradu instalirana je prepumpna stanica kapaciteta 150 litara u sekundi. Time je poboljšan nivo zaštite ovog naselja od poplava. Mještani Prekosanja još nisu zaboravili nevolje od poplava koje su pretrpjeli u maju 2014. godine. Nadaju se da će otvaranje prepumpne stanice riješiti njihove probleme od poplava. To je bilo za nas katastrofa. Mislim, ono šta smo preživjeli, velika je voda bila, prijetlo je da uđe u kuću. To me raduje i to je pozitivno. Mi smo jako ovdje oštećeni. Prvo svega dolje bile dvije pumpe. Sada je ponovo ugrađena i druga pumpa, šta će vam to značiti? Pa čuli smo neki dan da je ugrađena. Nivo vodostaja Une i Sane u 2014. godini bio je najviši u posljednjih 58 godina. Tada su evidentirani nedostaci na ključnim mjestima odbrane od poplava koji se otklanjaju. Današnjim projektom je pumpna stanica kompletirana, puštena je druga pumpa koja je u stvari omogućila da kapacitet prepumpne stanice bude 300 litara u sekundi, što praktično garantuje da će ovaj dio grada biti zaštićen. Vrijednost projekta je 34.000 maraka, a finansirala je Evropska unija. Ovaj projekat koji se zove FEMRED, on je namijenjen praktično upravljanju varenim situacijama, poplavama i smanjenju rizika koje poplave donose. Na rijeci Uni izvedena je pokazna vježba spašavanja na vodi. Radili smo dvije metode, znači izvlačenje unesrećenog iz vode. To je proteklo sve kako treba i po planu. Ovaj drugi dio je bio više malo usmjeren na edukaciju oko ronjenja. U Novom Gradu završena je sanacija Kejskog zida pored Une. U planu je da se rekonstruišu prepumpne stanice u gradu i očisti kanal Dobrljača u Dobrljinu.